Pad novooboljelih u prethodnoj sedmici pokazatelj je da aktualne mjere daju rezultat, pa potpunog zaključavanja neće biti. Ipak, u Beranama i Šavniku doći će do pooštravanja mjera i te opštine bit će zatvorene. Raduje što je broj hospitalizovanih u odnosu na kapacitet pao na 67,6%, a najveća popunjenost COVID kreveta je u Brezoviku, 85% i bolnici u Beranama 74%. U poređenju na prošlu sedmicu podaci pokazuju da je za 5% smanjen broj hospitalizovanih pacijenata u kliničkom centru Crne Gore i da za oko 20% smanjen broj životno ugroženih pacijenata. Izuzetak je Nikšić, gdje je zbog čestih masovnih okupljanja u posljednje vrijeme došlo do povećanja broja oboljelih. Popunjenost tamošnje bolnice je 72%, a kako se ne bi preopteretio sistem, juče je dio hospitalizovanih prebačen u Brezovik i Podgoricu. Juče smo kao jedan pravi sistem funkcionisali prilično ujednačeno i to i jeste dužnost jednog pravog zdravstvenog sistema države. Da nekoliko koraka pre nego što se problem desi, se to reši. Ni u jednom sekundu nismo dozvolili da se desi potencijalni problem. Potpuno zatvaranje države posljednja je opcija, kaže ministar ekonomskog razvoja Jakov Milatović. On je još jednom pozvao na poštovanje mjera. Ako je jedina mjera da se mjera poštuje tako što ćete nekoga zatvoriti, onda bolje da kao ovaj pojedinci, bolje da nas, neću da kažem da nas nema, ali zaista, onako, opet ponavljam, poenta je da se poštuju mjere. Milatović poručuje da je potrebno držati balans između zdravlja i ekonomije, a pozvao je da svi koji odlučuju uključe se u borbu protiv COVID-19. Ovo nije borba vlade, ovo je borba kompletnog parlamenta, ovo je borba u kojoj i predsjednik države mora da da kroz svoj apel jednu značajnu ulogu. Ovo je borba u kojoj nema podjela u društvu na ove ili one. Ovo je zaista jedna borba u kojoj mi kao društvo ne smijemo da ostanemo polarizovani kakvi jesmo kada su u pitanju mnoge stvari. Vaspitno obrazovne ustanove će, makar do 1. aprila, biti otvorene u gradovima zelene i žute grupe. To su trenutno Petnica, Plav, Gusinje, Rožaj, Andrijevica, Kolašin, Žabljak, Danilovgrad, Budva, Tivat i Tuzi.